Dobar dan svima. Pridružujem se svim pozdravima koji su već ovdje rečeni. Znači, kao što je gospodin Župan rekao, izuzetno nam je čast da je s nama danas gospođa ministrica profesorica Divjak i najviši dužnosnici Europske mreže. Što reći za naše centre izvrsnosti? Eto, najprije na početku upućujem vam pozdrave 829 naših učenika koji polaze centre i pozdrave 135 mentora koji vrijedno već 12 godina rade s njima. Kako smo počeli? 2002. 2003. 2004. to je bio početak. Matematika, fizika, informatika. Znamo što one znače, a u međusobnim pomaganjima to je jedna dodatna snaga koja pokreće puno toga. Normalno da je takav rad koji se odvijao 2002. 2003. pa tamo do 2007. imao i svojih prednosti, svojih mana. I što se dogodilo? Ovdje se spomenula 2007. godina, mandat gospodina Čačića, ali te 2007. dogodio se jedan dokument kad je Hrvatska ulazila u Europsku uniju. To je bila jedna publikacija regionalnog indeksa razvijenosti, čiji autor je bio UNDP na čelu sa Louisom Vinton i našeg nacionalnog vijeća za konkurentnost, tada je to bio gospodin Marinac, poslije gospodin, zaboravio sam i kako se zvao, iz HT-a, Mudrinić, nije bitno. I to je bio jedna publikacija koja je imala jako, jako, jako puno kvalitativnih, kvantitativnih podataka u 9 naših sektora, jedan od tih sektora je bilo i obrazovanje. Normalno, kad imate pred sobom jedne takve podatke, vidite gdje su vam slabosti, prednosti, prilike i tako redno. I naravno tu je se dogodila i europska strategija koja je donijela Europska unija, Europa 2020. Sve to je bila jedna podloga gdje smo morali reći kako ćemo razvijat naše obrazovanje, jer taj sve publikacije rađene su po metodologiji Svjetskog gospodarskog foruma i principa Eurostata. Naravno da jedna unutarnja analiza svega onoga što se događalo kroz to vrijeme nam je dala određene informacije. Te informacije su definirale i određene ciljeve. I što se dogodilo? Odlučili smo se, kao što je rečeno, na centre izvrsnosti. Normalno da ne bi ih bilo, da nije bilo političke podrške, da nije bilo novaca osiguranih, znači jedna gospodarska, ekonomska pomoć, tehnička pomoć i pravna pomoć, da negdje ne pogriješimo u tim vremenima koje su bile prije 12 godina. Sve to dovelo do toga da smo vidjeli gdje su naše šanse u području rada s darovitom djecom, a naravno svaka šansa s druge strane ima i određene rizike i mi smo to prihvatili. Normalno da smo napravili analizu stanja u našim srednjim školama, koju snagu imamo i koje škole mogu za koje područje biti nositelji i s čime se one mogu baviti i što one mogu dati kao jednu dodanu vrijednost da budu organizatori naših centara izvrsnosti. Kad smo sve to napravili, krenuli smo u njihovo osnivanje. 2007. najprije opet smo krenuli od matematike, fizike, matematike. Došli smo do naših 9 centara. Njih 6 je u našem takozvanom kampusu Hollerovoj aleji, gdje su oni svi na kupu. Tamo se inače školuje oko 5000 učenika. Gimnazija je prihvatila 2 centra i srednja škola Novi Marof 1 centar. Normalno da smo morali organizirati i model kako se ulazi u centre izvrsnosti. Morali smo organizirati i njihov rad. Sve to funkcionira do današnjeg dana. Na koji način su naši centri izvrsnosti, znači rast na darenima, utjecali na politiku? Kao što je rečeno, čim politika veli da 60% proračuna daje za rast na darenima,
ne trebamo više ništa reći. Evo, ovo su naši husari, naši purgeri, oni su čuvari naših nadarenih učenika. Jučer su ih čuvali, eto, kad je bio festival matematike. Vidimo da je najsvećaniji dio naših županijskih svećanosti povodom dana županije je podjela nagrada našim najboljim učenicima. Kakav je bio doprinos rada s nadarenima i naših centara? Već 2010. i 2013. kad su se pojavile nove publikacije, imali smo najbolje javne škole. Imali smo najveća ulaganja u obrazovanje. Imali smo najbolju kvalitetu obrazovanja matematike i prirodnih znanosti. Povećavali smo broj studenata 2007. 10. za 12%, pa 47%. Danas smo sve to udvostručili. I danas vidimo prema dostupnim podacima ministarstva od 2013. do 2018. od 12 do 14% srednjoškolaca dolazi iz drugih županija. Sve to je doprinos naših centara izvrsnosti. Kad se govori i o natjecanjima koje su nezaobilazni dio, još uvijek ih imamo, tu smo osvojili sve što se moglo. Evo, prošle godine 25 Oskara znanja. Kakvi su nam rezultati? Tu su s nama i kolege iz Bjelovarske županije koje su prve krenule i došle k nama po našem modelu. Evo, to je kolegica Šerepac koja je zadnja, Virovitica. Između je bila Splitsko-dalmatinska županija, tu su grad Osijek i tako redom, da tu sad nikoga ne ističemo. Kakvi su rezultati naših centara? Eto, Centar izvrsnosti za hrvatski jezik. Sve su oni ovo organizirali što danas imamo tu. I organizirali su i prvu televiziju školsku. Normalno da to nešto košta, ali eto, isplatilo se. Centar izvrsnosti za informatike. Razvio je program za rano učenje informatike od 1. do 4. kasnije od 1. do 8. Razvili smo i model učionice budućnosti. Znači, to je učionica gdje nema ništa što bi se napajalo na izmjeničnu struju. Znači, tu je Edison pobjedio Teslu. Tu je naš centar za nove tehnologije. Sve što je mogao na Arduinoj platformi je razvio. Eto, naši ratarajanci, varaždinski i njihovi kolege iz Amerike osigurali su 400.000 kuna za daljnji napredak našeg centra. To je oko 55.000 eura. Sve su to ozbiljni novci. Ovo što je rečeno, evo, 2016. godina, to je bio prvi certifikat kad smo postali europska točka. Ovo je drugi certifikat 2018. Evo ga, gospođa Čiva Fuzak je uručila certifikat u Ljubljani. Znači, Ljubljana je naš sretni grad. Tu nas vole. Ne samo da naziv Ljubljana znači ljubav, nek evo, to je i dokazano, i to dva puta. Znači, tu smo postali europski centar. Eto, kako ćemo se razvijati? Sutra ćemo završiti naše dane centara izvrsnosti sa šahom. Cijeli tjedan traje, jučer je bila matematika. Razvit ćemo i međunarodnu školu u prirodi. Opet naši centri vode napad. Sudjelovat ćemo i na svjetskoj konferenciji u Nešvilu. Nakon toga vidjet ćemo što je sa našom mrežu. Imamo nekoliko već aktivnosti programa koji nam kucaju na vrata i moramo to napraviti. A u listopadu ćemo završiti taj prvi krug. Bit ćemo u Briselu, opet u Dubrovniku na konferenciji. Tu je Željko. I opet tu u Varaždinu, tu je profesor Pavičić. S njima ćemo isto nešto napraviti. Naravno da je sve to i nešto koštalo. Samo iz županijskog proračuna 32 milijuna kuna. To je oko 4.300.000. Spomenuto je već ovdje da smo dobili potporu od ministarstva, potporu od drugih ustanova, eto, zadnji su bili Rotarijanci. Svima njima veliko hvala. I na kraju, eto, hvala vam što ste, eto, 10 minuta svog života odvojili na moju prezentaciju i pozivam vas da se, eto, 17.4.2020. opet nađemo ovdje. Hvala vam lijepa.